Ako ste u mogućnosti i ako želite da nas novčano podržite, to možete učiniti putem linka ka PayPalu koji se nalazi u opisu našeg kanala ili u deskripciji bilo kojeg videa. Srpska heroina Sofija Jovanović je rođena 1895. godine u Beogradu. Njen otac je bio dorčovski kasapin koji je imao samo žensku decu i stalno se žalio kako nema sina junaka da se osveti za epski poraz na Kosovu polju, oslobodi Srbiju od strane vlasti i ispuni kosovski zavet. Bila je mlada kad je joj otac umro, ali joj je želja njenog oca postala zvezda vodilja i želja da da doprinos svojoj kući u borbi za odbranu otadžbine. Već nakon aneksione krize 1908. godine u Beogradu je osnovana organizacija Narodna odbrana koja je između ostalog regrutovala i opremala dobrovoljce i formirala četničke odrede za nadolazeće oslobodilačke ratove. Rat sa Turcima u Balkanskom ratu smatran je tada kao prilika za osvetu Turcima za epski poraz i viševekovno ropstvo. Prilikom izbijanja Prvog Balkanskog rata 1912. godine, Sofija Jovanović, maturantkinja sa nepunih 17 godina, javila se Komisiji za regrutaciju narodne odbrane kao dobrovoljac za rat. Komisija je prvo odbila da primi mladu devojku u četnike i ponudili su joj da bude bolničarka sa rečima da nema nameru da ide u rat sa Turcima i da šalju devojke, već junake. Sofija bila odlučna i nije htjela da odustane, pokazujući im svoju hrabrost i odlučnost. Nisu imali kud i primljena je u četnički odred kao prva žena u redovima vojske. Njen muški vojni nadimak bio je Sofronije, kako su je zvali njeni ratni drugovi. Prvo je poslata na kraću obuku za korištenje puške i bombe. Učestvovala je u četničkim jedinicama koji su išli ispred srpske vojske i imali zadatak da izviđaju teren, vrše diverzije i napadaju iz pozadine. Za učešće u borbi odlikovana je sa više ordena. Francuska i njemačka štampa su objavile članke o srpskoj heroini i dami ratniku kao i njene fotografije u uniformi, dok je francuski dopisnici prozivali srpskom Jovankom Orleankom. Svoje učešće uzimala je i u Bergalničkoj bici gdje je odlikovana za hrabrost. Nakon balkanskih ratova zaposlila se kao službenica u direkciji železnice. Međutim, mir nije dugo potrajao, a sa obzirom da se u Beogradu nalazila redovna vojska, što su Austrijanci pokušali da iskoriste, izvrše desant i prepad i zauzmu srpsku prestonicu. Kako bi odbranio grad, major Voja Tankosić je regrutovao četnike, carinike čak i mlađu decu, kojima se nalazila i Sofija Jovanović. Uspjeli su da spriječe austrijski desant na Beograd u borbama na Dorčovskom keju. Nakon toga, Sofija je sa još 4 diverzanta dobila zadatak da sa svojom jedinicom upadne u karaulu u Zemunu i preseče telekomunikacione veze. Nakon uspješnog izvršenog zadatka skinuli su austrijske zastave i zaboli dve srpske zastave. Jednu kao znak da su izvršili zadatak, a drugu da dovedu u zabludu Austrijance da je osvojena cijela karaula. Pored toga, učestvovala u bitkama na Drini i Kolubari. Godine 1915. pod snažnom nemačkom ofanzivom učestvuje u bitkama koji su vođeni oko Ade Ciganlije u posljednjoj odbrani Beograda, koju je komandovao major Dragutin Gavrilović. Mnogo ljudi je stradalo u toj odbrani, a Sofija je kao jedna od retkih preživelih nastavila svoje učešće u Velikom ratu. Učestvovala je u prelasku srpske vojske preko Albanije i u proboju Solunskog fronta. Nakon rata, odlikovana je sa 13 odlikovanja, udala se za druga iz rata i živjela povučeno od javnosti. Umrla je 1979. godine u svojoj 84. godini života. To bi bilo to što se tiče današnjeg videa, a ako vam se svidio, obavezno ostavite like i pretplatite se na kanal. I do sljedećeg videa, veliki pozdrav!